Nema pisanih dokumenata o tome kada je sagrađena prva džamija na području džemata Hrvati, ali postoje izjave starijih džematlija da su prilikom rušenja stare džamije 1985. godine našli kamen u temelju na kome je bila uklesana 1200. hidžretska godina, kao mogući datum gradnje džamije. Trenutna džamija je građena 3 godine nakon rušenja stare i svečano je otvorena 1988. godine, a kompletno je renovirana tokom ljeta 2014. godine. Više o džematu i džamiji Hrvati ispričao nam je sadašnji imam Muhammed Efendija Mehmedović. Evo, nalazimo se na lokaciji džamije džemata Hrvati. Džemat Hrvati je jedan od većih džemata na području Međlisa islamske zajednice Srebrenik i broji oko 500 članova. Džemat Hrvati je najstariji džemat na području naselja Sladna. Prva džamija, to jest datum gradnje prve džamije, nije poznat, međutim iz određenih predaja kao i pronalaskom po najstarijih nišana na ovom mjesnom mezarju utvrđeno je da bi to moglo sezati do 1200. hidžreske godine, što bi odgovaralo otprilike 1784. godini. Prije toga predaje govore da je ovaj džemat pripadao, znači, džematu Vranovići, džemat koji graniči s nama i sa Gračaničkom opštinom, i da je tu bila džamija koja okupljala okolno stanovništvo. A isto tako postoji predaje da je postojala džamija na lokaciji Mekote iznad naselja Gulami prema Gornjim Čekanićima, što bi moglo također biti istina uzimajući obzir datum dolaska islama na ove prostore. Što se tiče samog džemata Hrvati, ovaj džemat obuhvata sljedeća naselja: Vikali, Hodžići, Gulami, Hrvati, Ibrići, Skopljaci, Panđurište i Pirage. Datum gradnje džamije koja se nalazi iza nas seže u 1985. godinu, kada je porušena stara džamija i na njenom mjestu počela se graditi nova džamija koja je bila većih dimenzija i čije je otvorenje svečano upriličeno u augustu 1988. godine. Isto tako zanimljivo je napomenuti da sama munara koja je izgrađena u džamiju seže još dalje u prošlost. Naime, kada je bila na ovom mjestu stara džamija, bila je drvena munara koja je po procjeni džematlija uslijed dotrajalosti bila predviđena da se sruši, da na njenom mjestu 60. i 70. godina, kada je počela gradnja objekata koji su uključivali i betonski znači sistem gradnje, srušili staru, znači drvenu munaru, na njenom mjestu 1968. godine izgradili munaru koja je ozidana sitnom ciglom i potpomognuta središnjim betonskim armiranim stubom. Ono što je bitno još napomenuti, što je kada je u pitanju džemat Hrvati, naime 20. godina od džemata Hrvati se odvajaju džemat Murati i prave sebi džamiju, nakon toga Ilušnica formira svoj džemat kao i Umerbašći. Tako da trenutno u naselju Sladna imamo 4 znači džemata. Što se tiče mektepske pouke na području našeg džemata, ona se odvija na 3 lokacije, to jest na mektebu u samoj džamiji, zatim u prostorijama vakufske kuće u Ibrićima, te u starom mektebu u Piragama, dok je, znači, novi mekteb trenutno u izgradnji. Ono što je još bitno napomenuti što se tiče same džamije džemata Hrvati, njeno ime se veže za sam zaseok Hrvati kojem teritorijalno sama džamija, znači, pripada. Ono što je bitno
još napomenuti jeste da je sama džamija nakon otvorenja 1988. godine renovirana 2000. godina u nekoliko navrata, a kompletno renoviranje obavljeno je 2014. godine kada je zamijenjena cjelokupna stolarija, odrađena nova fasada sa vanjske strane kao i okrečena je unutrašnjost, te znači sama munara je dobila svoj novi izgled i novu fasadu. Bitno isto tako napomenuti da za funkcionisanje samog džemata trebamo zahvaliti najprije našim vrijednim džematlijama koji su znači dali dobrovoljne priloge kako bi se to renoviranje moglo obaviti. Međutim, što se tiče ovog zadnjeg projekta, same nadogradnje prostora iznad ulaznog trijema u džamiju, bitno je napomenuti da su u tom projektu učestvovali, pored naših vrijednih džematlija koji su većinom znači finansirali taj projekat, učestvovala je sama opština Srebrenik te Međlis islamske zajednice Srebrenik, kao i druge džematlije okolnih džemata i mjesta kojima se ovom prilikom zahvaljujemo i molim Allah dželšanuhu da im ukabuli to dobro djelo. Isto tako trebamo napomenuti da je i naša omladina aktivna u ovom džematu, da ne usluzi kada je u pitanju samo održavanje džamije i njeno pravilno funkcionisanje. Još jednom molim Allaha dželšanhu da budemo od onih koji će se okupljati oko naših džamija, koji će brinuti o našim džamijama i koji će, ako Bog da, voditi računa da činimo i da obavljamo i radimo ono što su obavljali i naši stariji koji danas više nisu među nama. Molim Allaha dželešanu da nas uputi na pravi put.